Mladići Dženis Hadžić iz Tutina i Fejzal Mujović iz Sjenice poginuli su u stravičnom udesu koji se dogodio u blizini Hanovera u Nemačkoj, kada je Golf, u kome su bili sa dvojicom državljana Turske, udario Mercedes u kome se nalazila porodica. Prijatelji stradalog Hadžića i Mujovića na društvenim mrežama objavili su njihove fotografije i obavestili najmilije da su stradali. Dvojica mladića koji su imala 17 i 19 godina na mesto su ostala mrtva. Jedan je preminuo dan kasnije u bolnici. Vozač Golfa, koji ima samo 20 godina, preminuo je u petak, saopštila nemačka policija. Baka 73 godine, deka 76 i majka stara 37 godina teško su povređeni, dok su otac star 43 godine i ćerka 2 godine zadobili samo lakše povrede, navodi Bild i dodaje. Na mesto nesreće poslata su čak 3 spasilačka helikoptera, 6 vozila hitne pomoći i 100 vatrogasaca.